Teuba, pokajanje, neka je zahvala Allahu koji je sve što postoji učinio dokazom svoje jednoće, koji sa svojim stvorenjima postupa onako kako hoće, neka je njegova sila i vlast ponosita, koji odabra bogobojazne pa ih počasti sigurnošću i vjerom, koji iz svoje blagosti i milosti obuhvati griješnike oprostom, koji iz svoje plemenitosti i dobrote ne prekida opskrbu onima koji mu griješe, koji obradova iskrene svojom blizinom i opomenu na dan polaganja računa njegovom žestinom, koji zaštiti putnika koji korača ka njegovom zadovoljstvu i počasti vjernika kad mu u srcu zapisa vjerovanje, koji odredi propise svojim stvorenjima, zabrane i naredbe, a iz svoje blagodati podiže ono što slabi i jadi, koji svojom opomenom probudi iz namara onoga što zaboravi i pozva griješnika da mu grijehe oprosti. To je veličanstveni gospodar koji ljudima nije sličan, bogati i plemeniti, kome nisu potrebni ni piće ni hrana, dok su on i njegova milost neprestano potrebni svim stvorenjima u nevoljama noću i danju. Zahvaljuje mu zahvalom roba svome gospodaru, koji traži oprosta za sve grijehe i za manjkavost malu. Svjedočim da nema istinskog Boga mimo Allaha jedinog, koji nema sudruga, iskrenim svjedočenjem iz svog srca, bez dvoumljenja i stanke, i svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov poslanik, najodabraniji iz njegove stranke. Neka je Allahu potpuni salavat i selam na njega i najboljeg od svih ashaba, Ebu Bekra, i onoga sa čijeg puta bježi šeitan, Omara, i na Osmana šehida mimo ratnog safa, i Aliju pomagača u svakom ratu, i na ostale ashabe i svu porodicu njegovu, kao i na sve koji slijede njegovu uputu. Draga moja braćo, privedite mjesec Ramazan kraju sa iskrenim pokajanjem Allahu od grijeha i nastojte da mu se približite djelima s kojima je zadovoljan, jer je čovjek uvijek sklon pogrešci i prijestupu. Svi sinovi Ademovi su griješnici, a najbolji griješnici su oni koji se mnogo kaju. Uzvišeni Allah podstaknuo je u svojoj knjizi i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svome sunnetu na traženje oprosta i pokajanje Allahu. Kaže uzvišeni: i da od gospodara svoga oprosta tražite i da se pokajete, a on će vam dati da do smrtnog časa lijepo proživite i svakom čestitom daće zasluženu nagradu. Ako leđa okrene, pa ja se zaista bojim za vas patnje na velikom danu. Reci: ja sam doista čovjek kao i vi, samo meni se objavljuje da je vaš Bog samo jedan Bog, zato njega iskreno obožavajte i od njega oprosta tražite, a teško onima koji njemu druge ravni smatraju. I svi se Allahu pokajte, o vjernici, da biste postigli ono što želite. O vi koji vjerujete, učinite pokajanje Allahu iskreno, da bi gospodar vaš preko ružnih postupaka vaših prešao i da bi vas u dženecke bašće kroz koje rijeke teku uveo, na dan u kojem Allah neće osramotiti vjerovjesnika i one koji su zajedno sa njim vjerovali. Svjetlo njihovo će ići ispred njih i s njihove desne strane. Gospodaru naš, govorit će oni, učini potpunim svjetlo naše i oprosti nam, jer ti doista sve možeš. Allah zaista voli one koji se često kaju i voli one koji se mnogo čiste. Ajeta u kojima se spominje pokajanje ima mnogo. Što se tiče hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedan od njih je i predaja od Agara ibn Sara el-Muzenija radijallahu anhu, u kojoj se navodi da je rekao: rekao je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem: o ljudi, pokajte se Allahu i zatražite od njega oprosta, jer se ja zaista u jednom danu pokajem 100 puta. Od Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi se da je rekao: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: doista ja zatražim oprosta od Allaha i pokajem mu se u jednom danu više od 70 puta. Od Anesa ibn Malika radijallahu anhu prenosi se da je rekao: rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: doista se Allah obraduje pokajanju svoga roba kada se pokaje, više nego kada bi jedan od vas bio na jahalici u pustinji i zatim mu pobjegla jahalica sa hranom i pićem. I tako iznenađen, žalostan, odsjeo u hladu drveta i dok je u takvom stanju, iznenada je ugleda ispred sebe i prihvati za njenu uzdu i uzvikne pogrešno od velike radosti: o Allahu, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Allah se raduje pokajanju svoga roba zato što on voli pokajanje, prelazak preko grijeha i povratak roba nakon što je pobjegao od njega. Od Enesa i Ibn Abbas radijallahu anhum prenosi
prenosi se da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da sin Ademov ima punu dolinu zlata. Zasigurno bi poželio da ima dvije doline i ništa mu neće napuniti usta osim zemlja, a Allah prima pokajanje onoga ko se pokaje. Teuba ili pokajanje predstavlja povratak iz griješenja u pokornost Allahu, zato što je on uzvišeni jedini koji zaslužuje da bude istinski obožavan, a stvarnost obožavanja je potpuna poniznost i pokornost onome ko se obožava, iz ljubavi i veličanja. Pa ako se rob udali od njegove pokornosti, pokajanje za to je da stane pred Allaha kao siroma, ponizan, u strahu i slomljenog srca. Pokajanje za grijehe je obavezno svakome, bez kašnjenja i odgađanja, zato što su to naredili Allah i njegov poslanik, a Allahove naredbe i naredbe njegovog poslanika obaveza je odmah izvršavati, ali i zato što čovjek ne zna šta ga može zadesiti u slučaju odgađanja. Može se desiti da mu dođe smrt i ne stigne se pokajati. Također, ustrajavanje na grijehu otvrđuje i udaljava srce od uzvišenog Allaha i slabi čovjekovo vjerovanje, jer se vjerovanje povećava činjenjem pokornosti, a slabiji griješenjem. Ustrajavanjem u griješenju čovjek se vezuje i spaja s grijehom, a kada se duša na nešto navikne, veoma joj je teško da to napusti. I tako će čovjeku biti teško da napusti grijehe, a šejtan će mu umeđu vremenu otvarati vrata novih i još većih grijeha. Zato su učenjaci i veliki odgajatelji rekli da je grijeh pismo nevjerstva. Prelazit će iz stanja u stanje sve dok čovjeka ne odvrati od vjere u potpunosti, da nas Allah dželle šanuhu sačuva. Pokajanje koje je uzvišeni Allah naredio je iskreno pokajanje, koje ima pet uvjeta ispravnosti. Prvi uvjet, da bude učinjeno iskreno radi Allaha azza wa džel, da njegov povod bude ljubav i veličanje Allaha, nadajući se njegovoj nagradi i strahujući od njegove kazne. Dakle, povod pokajanja ne smiju biti ovo svjetske koristi ili postizanje naklonosti neke osobe. Ako se neko pokaje u cilju postizanja navedenog, njegovo pokajanje neće biti primljeno, jer se nije pokajao Allahu nego onome što je naumio. Drugi uvjet, da se žalosti i kaje zbog grijeha koje je počinio i da požali da nikada ga nije počinio, kako bi ga ta žalost navela da se srcem okrene prema Allahu i slomljeno stane pred njega, koreći svoju dušu koja ga je navela na zlo, pa mu tako pokajanje bude na jasnom ubjeđenju i znanju. Treći uvjet, da u istom trenutku napusti činjenje tog grijeha. Ako je taj grijeh činjenje nekog harama, odmah će ga ostaviti. A ako je taj grijeh ostavljanje neke obaveze, odmah će je nadoknaditi ako je od dijela koja se mogu nadoknaditi, kao hadž i zekjat. Pokajanje je neispravno sve dok čovjek ustrajava u grijehu. Ako bi čovjek prakticirao kamatno poslovanje i u jednom trenutku izjavio da se pokajao zbog toga, a još uvijek nije prestao koristiti kamatu, u tom slučaju pokajanje mu neće biti primljeno. Naprotiv, takvo postupanje predstavlja vid izigravanja sa Allahom i njegovim ajetima, što će ga samo još više udaljiti od Allaha. Također, ako bi ostavljao namaz u džematu i izjavio da se pokajao zbog toga, ali i dalje ustraje na tome, pokajanje mu neće biti ispravno. Ako je taj grijeh vezan za prava nekih ljudi, pokajanje neće biti primljeno sve dok ih ne izmiri. Ako je taj grijeh nepravedno uzimanje tuđeg imetka, pokajanje je neispravno sve dok taj imetak ne vrati vlasniku, ako je živ, ili njegovim nasljednicima, ako je mrtav. A ako nema nasljednika, predat će ga u Bejtul Mal, a ako ne zna ko je vlasnik imetka, udijelit će ga u njegovo ime, a uzvišeni Allah dobro zna o kome se radi. Ako je taj grijeh ogovaranje muslimana, u slučaju da osoba koju je ogovorio sazna da je to učinio ili on strahuje da je saznala, tada mu je obaveza da od te osobe zatraži halala, a u suprotnom obaveza mu je da za osobu koju je ogovorio traži oprosta i da je spomene po pohvalnim osobinama na istom skupu pred kojim ju je ogovorio, jer dobra djela brišu loša. Ako se pokaje za činjenje određenog grijeha, a na drugoj strani ustrajava u činjenju drugog grijeha, pokajanje je ispravno, zato što se djela odvajaju, a vjerovanje razlikuje, ali se za to pokajanje neće reći da je potpuno pokajanje i da zaslužuje pohvalne opise i uzvišene stepene koje zaslužuju
iskreni i potpuni pokajnici, sve dok se ne pokaje Allahu od svih grijeha. Četvrti uslov, da čvrsto odluči da se neće vratiti griješenju u budućnosti, zato što je ovo plod pokajanja i dokaz iskrenosti pokajnika. Ako kaže da se pokajao, ali odlučio da će opet uraditi grijeh jednog dana, ili je pak neodlučan u tome, neispravno mu je pokajanje, zato što je to privremeno pokajanje u kojem pokajnik traga za prigodnim prilikama za činjenje grijeha i ne upućuje na prijezir i bježanje od grijeha u pokornosti Allahu azza wa jal. Peti uvjet ili uslov, da ne bude nakon vremena u kojem se prima pokajanje, jer mu tada pokajanje neće biti primljeno. Što se tiče isteka vremena u kojem se prima pokajanje, to vrijeme dijeli se na dvije vrste, općenito za sve ljude i posebno za svakog čovjeka. Općeniti istek vremena za sve ljude je izlazak sunca sa zapada i kada se to desi, pokajanje je beskorisno. Kaže uzvišeni Allah, onoga dana kada neki predznaci od gospodara tvoga dođu, ni jednom čovjeku neće biti od koristi to što će tada vjerovati, ako prije nije vjerovao ili ako nije kao vjernik kako dobro uradio. Reci, samo vi čekajte i mi ćemo doista čekati. Pod nekim predznacima misli se na izlazak sunca sa zapada, kao što je pojasnio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a od Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhuma prenosi se da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, pokajanje će se primati sve dok sunce ne izađe sa zapada, a kada izađe, bit će zapečaćeno svako srce i ono što je u njemu, i nakon toga ljudi neće imati potrebu za djelima. Kaže Ibn Kathir rahmetullahi alejhi, lanac prenosilaca ove predaje je hasan, dobar. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi se da je rekao, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko se pokaje prije nego što sunce izađe sa zapada, Allah će mu primiti pokajanje. Posebni istek vremena pokajanja za svakog čovjeka je smrtni čas. Kada dođe određenje i ugleda smrt, pokajanje mu je beskorisno i neispravno. Kaže uzvišeni Allah, uzaludno je kajanje onih koji čine hrđava djela, a koji, kad se neko od njih približi smrt, govore, sad se zaista kajem, a i onima koji umru kao nevjernici, njima smo bolnu patnju pripremili. Od Abdullaha ibn Amara ibn al-Khattaba radijallahu anhuma prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao, doista Allah prima pokajanje svoga roba sve dok mu duša ne dođe do grkljana. Kada pokajanje bude ispravno, pod svim uvjetima i primljeno, uzvišeni Allah njime briše grijehe od kojih se čovjek pokajao, pa makar bili i veliki. Kaže uzvišeni Allah, reci, o robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Allah će sigurno sve grijehe oprostiti. On doista mnogo prašta i on je milostiv. Ovaj ajat govori o Allahovim pokajnicima, onima koji se vraćaju svome gospodaru. Kaže uzvišeni Allah, onaj ko kakvo zlo učini ili se prema sebi ogriješi, pa poslije zamoli Allaha da mu oprosti, naći će da Allah prašta i da je milostiv. Zato preteknite Allah vam se smilovao svoje godine sa iskrenim pokajanjem svome gospodaru prije nego što vas iznenadi smrt, pa ne nađete načina da se spasite. Allahu naš, nadahni nas iskrenim pokajanjem kojim ćeš nam obrisati sve prethodne grijehe, uputi nas na lahkoću, a udalji od poteškoće. Oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima na ahiret, a i prije toga iz svoje milosti, o najmilostiviji. Neka je Allahu salavat i salam na našeg vjerovjesnika Muhammada, njegovu porodicu,